Volodimir Zelenski, ukrajinski predsjednik, doputovao je u Albaniju utorak uoči samita Ukrajina i Jugoistočna Evropa o bezbednosti. Albanski ministar spoljnih poslova Igli Hasani rekao je da je Albanija solidarna sa Ukrajinom u njenoj herojskoj borbi protiv ruske agresije. Albanija, članica NATO-a od 2009. godine, glasno podržava Ukrajinu, ali je bila tiša u javnosti o snabdevanju oružjem. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.